Danas u našem gradu oblačno i kišovito. Jutarnja temperatura iznosila je 6, najviša dnevna 8 stepeni. Udari košave povremeno dostižu brzinu do 9 metara u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 1010 milibara. U Novom Sadu sutra malo do umereno oblačno vreme, jutarnja temperatura 2 tokom dana do 9 stepeni. Jugoistočni jak vetar duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti u normali 1010 milibara. Pred Novosađanima su pretežno oblačni dani sa povremenom kišom. Prestanak košave očekuje se sutra, dok će uslova za kišu biti u sredu. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od 1 do 4 stepena, a maksimalne dnevne od 3 u subotu do 9 stepeni, koliko će biti izmereno u utorak i petak. Očekivane biometeorološke prilike izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savetuje astmatičarima i psihičkim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i nesanica. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana pažnja.